Mostar ska ljetna škola, odnosno Mostar Summer Youth Program, jeste ljetna škola koja se odvija na engleskom jeziku. Traje 3 sedmice. Ove godine traje od 21. juna do 10. jula. U toku od 2014. godine je počela sa radom, okuplja veliki broj volontera iz cijelog svijeta. Dakle, tu je međunarodna ljetna škola, volonteri, predavači dolaze iz različitih zemalja i različitih su profesija, kako od univerzitetskih profesora, profesionalaca, iz različitih naučnih oblasti. Starosna dob djece, učenika koji prisustvuju u ovoj ljetnoj školi jeste od 14 do 19 godina sa područja grada Mostara i okoline. Ljetna škola se odvija u gimnaziji Mostar, odnosno na Ujedinjenom koleđu u Mostaru. I ove godine smo također, s obzirom na iste razloge, odlučili da se ljetna škola odvija u virtualnom formatu. Djeca se mogu prijaviti još kratko do 6. juna na našoj web stranici mostarsyp.org. I prijava je u obliku također online u formatu. Moje iskustvo na samom programu je bilo stvarno fenomenalno. Veliki broj stvari sam naučio na programu, mislim da mi je pomoglo da u suštini saznam tko sam to ja i šta želim raditi u životu, jer sami programi i kursevi na kojima sam ja učestvovao, ali i kursevi svih godina kasnije, pomažu učesnicima da u stvari saznaju šta vole u svom životu, jer to su većinom kursevi koji mi nemamo u našem obrazovnom sistemu, neke zanimljive teme kao što su ljudska prava, sloboda medija i slično, a predmeti koji većina učenika jako želi u svojim normalnim obrazovnim institucijama, ali jednostavno nemaju tu mogućnost. Mislim da je to meni bila jedna velika prekretnica, da tako kažem, za moje obrazovanje kao ličnosti,